Sjedit će džennetlija u džennetu, u svom divanu, u svom dvorcu, okružen svim ljepotama dženneta, mirisima, raznim jelima, pićima, cvrkutom ptica, zelenilom, plavilom i sve ono što ljudsko oko naslađuje. Pa će se sjetiti svoga jarana sa dunjaluka koji je bio griješnik. I pitaće se gospodaru gdje li je on sada. Pa će mu gospodar svjetova reći on je u vatri. Onda će taj vjernik u džennetu reći gospodaru moja slast i ljepota neće biti potpuni u džennetu sve dok ga ne vidim u džennetu tog svog jarana. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala mu dozvoliti da tog svog jarana izvadi iz džehennema. Samo radi ovog vjernika kako bi potpunio njemu džennetska naslađivanja. Kada džehennemlije koji će ostati u džehennemu i neće na taj način izaći iz džehennema, taj prizor vide, reći će teško nama u ovome danu فَمَا لَنَا مِنْ شَافِعِينَ وَلَا صَدِيقٍ حَمِيمٍ da smo Bogdom imali nekoga da se zauzima za nas ili nekog prisnog prijatelja još sa dunjaluka koji je bio dobar. Hajde što mi nismo dobri. Što makar nismo bili ahbabi s nekim koji je bio dobar Allahu rob. Pa je to je Hasan al-Basri kada je učio ove ajete, spomenuo ovaj rivajet. I ovo je postrek da čovjek ima u svom životu što više prijatelja za koje smatra da su dobri Allahovi robovi. Jer može upravo biti on taj za koji će se neko sjetiti. A sjetit će se na način što ćeš mu ti sve na vrijeme popiti sa njim kahvu, poslati mu poruku, pita za njega, prenijeti mu selam. Druži se sa njim pa da u tim momentima njegovog naslađivanja u džennetu on osjeti potrebu za tobom, jer je na dunjaluku jer on na dunjaluku navikao da ga ti sve na vrijeme nazoveš, da se družiš sa njim.